doći da se javi.
Duže uzimaš izjave pa sam tako. Uzimaš?
Nема potrebe bez mene odmah dolazi. Nemojte potrebe bez mene odmah dolazi.
igra Ligu šampiona, ali pružili su dobar otpor u trećem setu. Pa, čestitke Dubrovskoj Rivijeri, otvorila je sezonu onako rutinski, iskusno kako i treba. Mi, eto, u nekoj smo fazi ličenja i sastavljanja ekipe još, jer dva ili tri igrača trebalo da budu u postavi su odsutni zbog povreda i bolesti. Nadam se da će, kako bude odmicala sezona i ekipa budućnosti pokazivati kvalitet u svoju mladost i perspektivu koju ima, a Dubrovskoj Rivijeri želim svu sreću u Ligi šampiona i nadam se da će, pogotovo kući, zbiti redove i odigrati najbolje što može. U ovom trenutku im treba da odigraju najbolje, ako ne i više od toga, za Ligu šampiona, a to im u srca želim. Ok, hvala. Samo mi je prezime. Bravo. Prisana prva pobjeda, može se reći malo teže trening pred Ligu šampiona. Da, mi smo na utakmici bili favoriti, opravdali smo tu Ligu favorita, pobedili 3-0 i to nam je poslednja provera koju smo imali pred utakmicu prve Lige šampiona koja nam postoji ovdje u četvrtak protiv Halbanke. Što očekujete u Ligu šampiona? Očekujemo teške protivnike, znači ekipa Halbanke je odlična ekipa, uvek su, odnosno već godinama su u vrhu turskog šampionata, također u Ligi šampiona dolaze gotovo do završnica Lige šampiona, ekipa Zenit Kazan iz Rusije, aktualni prvak Evrope i naravno treća ekipa je ekipa Innsbrucka koja je slabija od ove dve, ali tekako jedna dobra i kvalitetna ekipa i ja očekujem da mi sa ovom ekipom koju imamo odigramo, pružimo što veći otpor. Ja očekujem da kroz tu jednu požrtvovanost i agresivnost možemo i dođemo do dobre igre. Sad koliko ćemo uspeti da uradimo, to ćemo vidjeti kada krene takmičenje. A igrač sa što je došao?